Odbijanjem apelacije pravobranilaštva Republike Srpske u vezi sa knjiženjem vojne imovine, Ustavni sud BiH još jednom je potvrdio da je riječ o političkoj, a ne pravosudnoj instituciji zaduženoj za zaštitu ustavnog poretka. Poruka je predsjednika Republike Milorada Dodika. Odluka je suprotna Dejtonu i Ustavu i zbog toga nećemo dozvoliti otimanje teritorije Republike Srpske, stav je i zvaničnika, zakonodavne i izvršne vlasti. U Republičkoj upravi za geodetske i imovinsko-pravne poslove ističu da nema uslova za sprovođenje odluke suda BiH o upisu imovine u Hampijesku. 22 godine poslije NATO agresije na Republiku Srpsku, institucije BiH se upinju da otškrinu vrata Sjevernoatlantske alijanse. Uslov je knjiženje perspektivnih vojnih lokacija na Bosnu i Hercegovinu. Kako nije bilo dogovora, ani sporazuma o knjiženju vojne imovine, pravdu u svoje ruke ponovo preuzima Ustavni sud BiH. Za predsjednika Republike ovo je samo jedna u nizu odluka koja je politički dirigovana i direktno usmjerena protiv Republike Srpske. Ono što također moram primijetiti jeste da ovakva odluka nije mogla biti donesena dok je u zajedničkim institucijama bila grupa ljudi kojima je interes Srpske bio na prvom mjestu. Kako baš sada kada su ljudi iz Saveza za promjene ušli u vlast u Sarajevu, da svejedno odluka Ustavnog suda biva uperena protiv Republike Srpske. Na ovakav način vlasti u Sarajevu koriste sve mehanizme kako bi najmanje 20 perspektivnih vojnih lokacija upisale kao imovinu BiH i time narušili u Dejtonu utvrđeni omjer 51% Federacija BiH, 49% teritorije Republike Srpske. Zbog toga, naglašava Dodik, odluka Ustavnog suda BiH duboko zadire u temelje Dejtonskog sporazuma. Predsjednik Republike je pozvao srpskog člana predsjedništva BiH Mladena Ivanića da učini sve da se pitanje imovine vrati na dogovor lidera iz 2012. godine i spriječi praksu suda kojom se otima imovina Republike Srpske. Doduše, Ivanić je javno zagovarao aktivaciju mapa, to jeste približavanje Bosne i Hercegovine NATO, za što je uslov upravo bilo knjiženje vojne imovine. Iako u javnosti govori da će Bosna i Hercegovina pratiti stav Srbije u vezi sa pristupanjem NATO savezu, Ivanić se na nekim važnim mjestima u svijetu zalaže upravo za ubrzavanje tog puta. Da Ustavni sud BiH po ko zna koji put nastupa sa aspekta sprovođenja političkih ciljeva, a ne prava, stava je i premijerka Republike Srpske. Posljednju odluku iz Sarajeva ocijenila je sinhronizovanom BiH vlasti i dijela međunarodne zajednice. I premijerka poziva Ivanića da reaguje. Zastrašujuća je nedavna izjava Mladena Ivanića da je stvar imovine nešto u čemu će odlučivati sudovi. Uostalom, obaveza srpskog člana predsjedništva BiH je da traži rješenja koje su u interesu Republike Srpske. Najlakše je problem gurnuti od sebe i onda reći sud je tako odlučio, nisam ja kriv, iako znamo kakve odluke donose i sud BiH i Ustavni sud BiH. Na brojne telefonske pozive koje smo mu uputili, srpski član predsjedništva nije se javljao, a potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić vlastima u Sarajevu je poručio da ovo neće biti ni prva ni posljednja odluka koja neće biti sprovedena. Ustavni sud BiH je pozvao da se pozabavi nesprovedenim odlukama u Federaciji BiH. Jednostavno pokušavaju da nam otmu i datum rođenja i dan Republike i slavu i kasarne i sve ono što mi smatramo svojim ličnim i porodičnim vlasništvom. Ovo nije jedina odluka Ustavnog suda koja neće biti provedena, ima ih preko 90, pa neka se oni bave sa onim ranije što nisu provedene. A naše pravo da ne provodimo odluke na svoju štetu je kao pravo čovjeka na nužnu odbranu ili pravo čovjeka na život. U Republici Srpskoj struka pita kako je moguće da sud prvo presudi, a onda poziva strane u BiH da zaključe sporazum o uknjižavanju vojne imovine. Smatram da bez odluke vlade, vlada Republike Srpske ovdje je aktivno legitimisana da odluči da li će i šta prenijeti za potrebe oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Pošto se to nije desilo, očekivati je da će se na isti način rješavati i ostala imovina, što za Republiku Srpsku nije nimalo povoljno. Utvrđeno je da presuda kao takva nije sprovodiva u evidencijama koje vodi Republička uprava za geodetske i imovinsko-pravne poslove. Dok zvanična Banja Luka šalje poruku da bez sporazuma entitetskih vlada i savjeta ministara BiH nema ni raspolaganja vojnom imovinom, pojedini bošnjački političari već su pozvali predsjedništvo BiH da obavijesti NATO da je ispunjen i posljednji uslov iz Talina.